Dobro večer. Pratite Dnevnik OSM televizije, na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Iz boračkih organizacija istočnog dijela Republike Srpske oštra osuda inicijative o isplati naknada članovima asocijacije Stvaraoci Republike Srpske. Političkim predstavnicima poručeno da odmah povuku potpise sa te inicijative. Sredstva iz Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske raspoređena prema stranačkoj pripadnosti, istakli iz konferencije lokalne samouprave SDS-a. U Republici Srpskoj još jedna žrtva koronavirusa, 125 novozaraženih. U Sarajevsko-romanijskoj regiji inficirano još 13 lica. Nastava u Republici Srpskoj će početi 1. septembra, ali još nije poznato prema kojem modelu će se odvijati, istakla ministarka Natalija Trivić. Sutra prije podne sunčano, popodne je promjenljivo oblačno, povremeno kiša. Predstavnici opštinskih i gradskih boračkih organizacija Sarajevsko-romanijske regije i regija Bijeljina i Birač, Stara istočna Hercegovina, danas u istočnom Sarajevu oštro su osudili inicijativu asocijacije Stvaraoci Republike Srpske da se na prvom sazivu Narodne skupštine članovima vlade i predsjedništva isplate naknade za rad u ratnom periodu. Ova inicijativa nije prihvatljiva sve dok se ne riješi status boračke populacije, koja je na rubu egzistencije, a najzaslužnija je za stvaranje Republike Srpske. Poručeno je sa sastanka. Oštra reakcija uslijedila je danas od boračkih organizacija iz istočnog dijela Republike Srpske na inicijativu Asocijacije Stvaraoci Republike Srpske o isplati naknada za ratni period, kao i političke predstavnike koji su tu inicijativu podržali. Inicijativa je uvredljiva za sve boračke kategorije stanovništva, istaknuto je na sastanku i zatraženo da predstavnici parlamentarnih političkih partija povuku svoje potpise sa te inicijative. Od nadležnih funkcionera Republike Srpske i nadležnih organa Republike Srpske tražimo da se pomenuta inicijativa ne uzima u razmatranje te da se ista odbaci kao neprihvatljiva. Od predstavnika vlasti tražimo da što hitnije uzmu uz razmatranje rješavanje nagomilanih problema sa kojim se suočava boračke kategorije, a u skladu sa zahtjevima boračke organizacije Republike Srpske koji su im dostavljeni početkom ove godine. Borci se ne odriču predstavnika vlasti iz ratnog perioda jer su u sudbonosnim danima donosili veoma značajne odluke, ali ne pristaju da u sistemu vrednovanja njihove zasluge budu veće od zasluga poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Ako se predstavnici vlasti ogluše na ove naše zahtjeve, bit ćemo znači prinuđeni da preduzmemo radikalne mjere što ne isključuje i proteste. Rok za početak rješavanja nagomilanih problema sa kojim se suočavaju boračke kategorije 21. septembar 2020. godine. A rok za povlačenje potpisa i odbacivanje pomenute inicijative o kojoj smo danas pričali je odmah. Iz boračkih organizacija poručuju neka niko ne pokušava da ovakve i slične inicijative realizuje. Zahtijevamo da niko više ne koristi ovu riječ Stvaraoci. Znamo mi ko su Stvaraoci i svi se slažemo u ovome. Znamo ko je kako stvarao Republiku Srpsku, znamo koliko je ko u nju u ratu imao doprinosa i koliko je ko iz rata izašao bogatiji, ko siromašniji, da ne kažemo koliko je djece, boraca ostalo i svoje kosti dalo za ovu državu. Mislimo da se s njima niko ne smije porediti. Borci poručuju, dugo smo ćutali i dugo trpili nebrigu društva. Više tako ne može. Mi u Hercegovinu prije ovog zadnjeg događaja koji se desi ovdje u vašoj blizini, a u vezi sa zahtjevima takozvanih stvaraoca Republike Srpske i prije znači toga događaja zauzeli smo stavove na regiji da 1. augusta u Trebinju organizujemo proteste udruženja boraca regije Istočna Hercegovina. Protesti su zakazani iz razloga inertnosti i nerešavanja nagomilanih problema boračke populacije. Dovoljno je samo reći da Hercegovina ima 1300 nezaposlenih boraca, da ima oko 110 nezaposlenih djece poginulih boraca. Dovoljno je reći da su demobilisani borci hljeb tražili u Dubrovniku kod naših neprijatelja u prošlom odbrambenom otadžbinskom ratu.
Inicijativa Asocijacije stvaraoci Republike Srpske za isplatu naknada iz ratnog perioda uvredljiva je za boračke kategorije stanovništva, istakao je i predsjednik Skupštine boračke organizacije Iličanski borac Goran Šehovac. I neke na sramotu ljudi koji pokušavaju da uzmu nešto ili da traže nešto, a nije riješen ni status boraca Republike Srpske. Ne znam šta su radili tolike godine, pa su došli danas da kažu da otvore zakon borački i da pričaju priču kako oni nemaju hljeba da jedu. Boračka organizacija se ne odriče tih ljudi i neću dopustiti da nam neko priča političku neku priču, da se ko fol mi odričemo tih ljudi. Ne odričemo se mi nikada. Ni Radovana, ni Krajišnika, ni jednog čovjeka koji je donosio sudbonosne odluke tada političke. Ali moraju da znaju građani Republike Srpske. Republike Srpske ne bi bilo bez onih ljudi na Malom Zejtinliku gore, bez ljudi po raznim grobljima, po Hercegovini i po čitavoj Republici Srpskoj i bez nas demobilisani boraca koji smo izgubili, Boga mi svi podobro zdravlje za vrijeme rata. Prioritet, fino da prevedem na narodni jezik, ovo što je pročitao naš brat Saborac, prioritet je mjesečni borački dodatak, da nijedno dijete nema više nezaposleno kad su u pitanju djeca poginulih boraca i validnine da se pojačaju i svi ostali problemi boraca koji se nagomilali, a niko od ove vlasti, ni jedne, ni druge, ni treće, ni pete, nikad se nije udostojio da riješi. Morat će je sada da riješi, ja im garantujem glavom, zajedno sa svojim saborcima ovdje, a ima nas dosta, zajedno sa Krajinom, našim krajišnicima, garantujem glavom da ćemo izaći na ulicu, a kakvi će protesti biti, to će biti kako ćete vi da radite. Predstavnici opštinskih i gradskih boračkih organizacija Sarajevsko-romanijske regije i regija Birač, Bijeljina, Stara i Istočna Hercegovina danas su sa sastanka u Istočnom Sarajevu predstavnicima vlasti Republike Srpske dali rok do 21. septembra ove godine da počnu rješavati nagomilane probleme boračke populacije. U protivnom, kako su rekli, preduzeće radikalnije vidove borbe za svoj položaj, uključujući i blokade i proteste. Srpska demokratska stranka smatra da pojam stvaraoci Republike Srpske treba definisati u najširem smislu, imajući u vidu da stvaraoci Srpske nisu samo poslanici iz prvog saziva Skupštine, već i borci i ostale kategorije koji su učestvovali u stvaranju Republike Srpske. Iza Srpske demokratske stranke ističu da ta stranka nije razmatrala niti će podržati inicijativu u kojoj se definicija stvaralaca posmatra usko i nije se opredjeljivala kada je riječ o načinu rješavanja statusnih pitanja Asocijacije stvaraoci Republike Srpske. Iz SDS-a ističu da predstavnici te stranke nisu potpisali nikakav sporazum, nego su podržali inicijativu o rješavanju statusnih pitanja prvog saziva Skupštine srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i prvih članova predsjedništva, čiji status još nije riješen. Iz SDS-a navode da se nisu bavili pitanjem bilo kakvih naknada i da to nije bio predmet rasprave političkih partija. Valorizacija nije pitanje za političke partije, već za vladu Republike Srpske koja treba da uputi prijedlog Narodnoj skupštini na način da ovo pitanje bude sagledano iz svih uglova, vodeći računa o svakom detalju i mjeri koja je potrebna, jer je riječ o veoma osjetljivom pitanju koje je Narodna skupština već 2 puta vraćala na doradu, navode iz Srpske demokratske stranke. Udruženje građana veterani Republike Srpske smatra da u Republici Srpskoj treba prekinuti praksu davanja onima koji imaju sve i uvesti praksu davanja onima koji nemaju ništa, a koji su u Republici Srpskoj dali sve. Zbog toga će, navode veterani Srpske, o inicijativi da se isplate naknade prvom sazivu Skupštine, vlade i predsjedništva razgovarati sa nekadašnjim pripadnicima Vojske Republike Srpske i ratnim pripadnicima MUP-a da se ta nepravda ne dozvoli. Financijska sredstva od Upravnog odbora Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske od epidemije virusa korona raspoređena su po stranačkoj pripadnosti, odnosno opštinama i gradovima gdje je na vlasti SNSD, dodijeljeno je više sredstava u odnosu na lokalne zajednice gdje vlast čine druge stranke.
Zaključeno je na konferenciji lokalne samouprave Srpske demokratske stranke koja je održana danas u istočnom Sarajevu. Iz Kolosa tvrde da je na ovaj način učinjena nepravda prema određenom broju lokalnih zajednica u Srpskoj. Neravnomjernom raspodjelom finansijskih sredstava iz Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske od epidemije virusa korona, Vlada Republike Srpske dijeli lokalne zajednice po stranačkoj pripadnosti i favorizuje one u kojima je SNSD na vlasti, istakao je predsjednik konferencije lokalne samouprave Srpske demokratske stranke Miroslav Lučić. Lučić naglašava da je to bio jedini vidljiv kriterijum za raspodjelu finansijskih sredstava Fonda solidarnosti. To se može vidjeti iz primjera koje mogu ovdje i vama da predočim, gdje recimo jedna opština Čajniče je praktično dobila minus 50.000 maraka u odnosu na ono kako to planira u svojim nekim mjesečnim prihodima kad riječ o porezu na dodatu vrijednost. Opština Istočna Liča minus 33.000, zatim recimo opština Ugljevik minus 100.000, grad Istočno Sarajevo minus 320.000, opština Teslić minus 600.000, što je jedan najdrastičniji primjer. Potom recimo opština Rudo minus 50.000, Gacko 100.000, a onda imate drugi, ili možda da tako nazivim, prvi red ili prvorangirane opštine i gradove kao što su Trnovo koje je dobilo više od planiranih 60.000, Trebinje 300.000, Foča 100.000, Doboj 275.000, Pale 78.000 i tako dalje. Lučić je podsjetio da je prije raspodjele finansijskih sredstava Fonda solidarnosti održan sastanak Saveza opština i gradova Republike Srpske, na kojem je predloženo vladi Srpske i premijeru Viškoviću da se sredstva podijele na osnovu koeficijenta raspodjele PDV-a i da se pažnja obrati na nerazvijene i izrazito nerazvijene opštine, ali da ti kriterijumi nisu uvaženi. Zato zahtijevamo da se prilikom sljedeće raspodjele finansijskih sredstava vodi računa o tome da se nadoknade sredstva onim jedinicama lokalne samouprave koja su u prethodnoj raspodjeli ovih sredstava dobila manje novca od ovog fonda. Također, zahtijevamo da se sredstva dijele na transparentan način, odnosno da se uspostave i objave javno kriterijumi za raspodjelu ovih sredstava, jer tek na taj način lokalne zajednice će moći da planiraju određena sredstva u svojim budžetima, jer kao što znate, svi smo već zajedno prošli ovu polovinu godine i pripremamo se za narednu godinu, za naredne budžete i moramo i trebalo bi da raspolažemo pravim informacijama kada je riječ o tome šta će Vlada Republike Srpske ili Fond solidarnosti namijeniti lokalnim zajednicama kao pomoć, s obzirom da je takva situacija u privredi koja ukazuje dalji pad prihoda i potrebu da se lokalne zajednice pomognu sa određenim finansijskim sredstvima, bez obzira da li se radi o nekim kreditnim zaduženjima Republike Srpske ili sredstvima kojima raspolaže Fond solidarnosti. Iz konferencije lokalne samouprave Srpske demokratske stranke pozvali su vladu Republike Srpske da ispravi nepravilnosti koje je napravila prilikom raspodjele finansijskih sredstava Fonda solidarnosti, da ne dijeli opštine i gradove prema stranačkoj pripadnosti, te da svaku lokalnu zajednicu tretira na jednak način. Na današnjoj statusnoj konferenciji generalu Ratku Mladiću u Hagu zatraženo je da se procijeni njegova procesna sposobnost i da se odbrani dostavi sva medicinska dokumentacija koju medicinska služba pritvorske jedinice sve vrijeme izbjegava da dostavi, rekao je generalov sin Darko Mladić. Osim toga, tražili smo da se prije nastavka procesa utvrdi stanje generala Mladića, odnosno da li je procesno sposoban i da li je uopšte u stanju da mu se sudi, rekao je Darko Mladić. Mladić kaže da je advokat Dragan Ivetić detaljno argumentovao da general ima problem sa anemijom koja traje od 2014. godine, što je i vidljivo iz te oskudne dokumentacije. Apelaciono vijeće suda BiH pravosnažno je oslobodilo Ibru Merkeza, koji je prvostepeno bio osuđen na 2 godine zatvora za ratni zločin nad srpskim civilima u Goraždu. Merkez je bio optužen da je kao načelnik stanice javne bezbjednosti Goražde nezakonito zatvarao i nečovječno postupao prema srpskim civilima od sredine jula
do 4. avgusta 1992. godine. Predsjednik boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić ocijenio je da je oslobađajuća presuda Merkezu dokaz pristrasnosti pravosuđa BiH, jer kako je istakao za sličnu kvalifikaciju krivičnih dijela, Srbi dobijaju maksimalne zatvorske kazne, a Bošnjaci se oslobađaju. U Republici Srpskoj u proteklih 24 časa virusom korona zaraženo je 125 lica, a potvrđen je i jedan smrtni slučaj u Banja Luci, saopšteno je iz Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo. Na području Sarajevsko-romanijske regije još 13 osoba je pozitivno na virus korona, 3 osobe sa područja opštine Han Pjesak, 8 sa područja koje pokriva Dom zdravlja Istočno Sarajevo, odnosno opštine Istočna Ilidža i Istočno Novo Sarajevo, te po jedno lice sa područja opštine Pale i Sokolac. U Republici Srpskoj je u protekla 24 časa testirano 546 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus potvrđen je kod još 125 osoba, podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Najviše novozaraženih je u Bijeljini i to 20, u Banja Luci 16, Trebinju 12, Modriči 10, po 7 u Prnjavoru i Foči, po 4 u Zvorniku i Mrkonjić gradu, po 3 u Derventi, Doboju, Kozarskoj Dubici, Kotor Varoši, Prijedoru, Srpcu, te po 2 i 1 zaražena osoba u više drugih opština Republike Srpske. Time se broj oboljelih od virusa korona popeo na 4169, a 49% je oporavljenih. Što se tiče generalne ocjene epidemiološke situacije, ona je i dalje nepovoljna. Posljednja 3 dana bilježimo najviše brojeve novooboljelih na dnevnoj bazi od početka same epidemije. Broj oporavljenih i dalje nam raste znatno sporije u odnosu na broj aktivnih. Što se tiče bolničkog sektora, tu imamo nepromijenjenu situaciju sa određenim dnevnim oscilacijama. Upravo zbog toga stalno apelujemo na ove mjere o kojima svakodnevno pričamo. Apelujemo i na ovim putem na krizne štabove lokalnih zajednica da na dnevnom nivou vrše ocjenu i procjenu svoje epidemiološke situacije i da u skladu s tim, a svakako i suradnji sa nama, sa institutom, uvode određene nove restriktivnije mjere. Iz instituta pozivaju građane da shvate ozbiljnost situacije i da se pridržavaju mjera zaštite, jer će samo tako biti sačuvano zdravlje građana i zdravstveni sistem Republike Srpske. I pored svih preporuka koje Institut za javno zdravstvo iz duži vremenski period predlaže, odnosno koje je predložio i dostavio kako i javnosti, tako i stručnim institucijama, pojedince, nažalost, oglušuju na to i pravi organizovana druženja bez ikakvih mjera, bez ikakvih pridržavanja mjera i kršeći sve moguće mjere koje upravo štiti njihovo zdravlje. Zdravstveni sistem u ovom trenutku apeluje na pojedince da shvate ozbiljnost celokupne situacije u smislu toga koliko je značaj kada osoba shvati koliko je neophodno da se pridržava preporučenih mjera kada govorimo o nošenju zaštitne maske, fizičkoj distanci, ličnoj higijeni, dezinfekciji. A u zdravstvenim ustanovama trenutno je hospitalizovano 253 lica, od čega na Univerzitetskom kliničkom centru 52, a u opštim bolnicama 201. Broj lica koja su priključena na respiratore je konstantan i kreće se između 10 i 11, kaže resorni ministar Alen Šeranić, koji je naveo da se stanje prati po opštinama kako bi se u slučaju potrebe uvele i restriktivnije mjere. Trenutno parametara koje mi pratimo, znači pratimo broj lica koji su u bolnicama s obzirom na opterećenje samog zdravstvenog sistema i na samu pripremu zdravstvenog sistema za povećanje kapacitete. To je nešto što sad pratimo i svakako broj, odnosno vrijeme oporavka samog lica, kako i na koji način, u koje vrijeme će što brže izaći iz same bolnice i da ga pratimo onda kroz sistem same zdravstvene zaštite. Naravno, u to ulaze i lica koja su vitalno ugrožena, pratići prije svega samu strukturu tih lica i sve to pratimo što je najznačajnije po pojedinim opštinama. Kako bismo mogli da znamo u kojem trenutku, kako i na koji način lokalni štabovi mogu da donesu i restriktivnije mjere od onih koji su trenutno na snazi. Institut trenutno na raspolaganju ima oko 17.000 testova na virus korona, a Srbija je donirala još 10.000 testova za koje će se tokom vikenda raditi neophodna validacija na aparatima. A u protekla 24 sata u Federaciji BiH testirana su 1122 uzorka, od kojih je 178 pozitivno na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji BiH. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić i predstavnici Odbora za reformu predškolskog, osnovnog i srednjeg vaspitanja i obrazovanja razgovarali su danas u Banja Luci o planu organizovanja rada osnovnih i srednjih škola u narednoj školskoj godini. Školska godina počeće 1. septembra,
ali još nije poznato prema kojim modelima će se nastava odvijati, saopštila je ministarka Trivić nakon sastanka. Nakon procjene epidemiološke situacije u Republici Srpskoj sredinom avgusta biće odlučeno da li će se nastava odvijati po dosadašnjem planu i programu ili će biti potrebno uvesti kombinovani model školovanja, istakla je ministar prosvete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Ono što smo mi predložili kao kroz modele jeste da je možda jedan od oblika koji je i najbolji jeste kombinovana nastava, gdje će đaci jedno vrijeme provoditi u svojim školskim klupama, a drugo vrijeme će provoditi kod kuće u kontaktu sa svojim učiteljima, nastavnicima ili profesorima. Dakle, prijedlog Odbora za obrazovanje u odnosu na 3 modela jeste upravo u kombinovanoj nastavi, gdje ćemo provoditi nastavu u školskim klupama dijelom ćemo naravno organizovati nastavu da djeca rade i online, jer smatramo da kvalitetno obrazovanje svakako ne može da bude isključivost, niti online, niti da djeca apsolutno ne idu u školu. Jako je važan kontakt učitelja, nastavnika sa djecom prilikom sticanja određenih znanja, utvrđivanja gradiva, rješavanja određenih problema i naravno uz to sve moramo biti veoma obazrivi u smislu same epidemiološke situacije. Ispred Odbora za reformu predškolskog, osnovnog i srednjeg vaspitanja i obrazovanja smatraju da je neophodan živi kontakt nastavnika sa učenikom, bez obzira na to kakva situacija bude početkom školske godine. Ako situacija bude komplikovana, da i dalje nastavimo na druge oblike samostalnog rada, uključujući ono što smo radili online zajedno s televizijom. Dakle, tragamo, nemamo trenutno potpuno rješenje, ali iznaćemo kako bi vaspitni i obrazovni rad u našim školama podigli na jedan viši nivo u odnosu na ono što smo imali u drugom polugodištu ove godine. Nadamo se da ćemo od naredne školske godine imati nastavu u našim učionicama. Ako bude situacija i drugačije tražila, Republički pedagoški zavod i Ministarstvo prosvete i kulture su spremni da odgovore na sve izazove i da naši učenici imaju pristup obrazovanju i kvalitetno obrazovanje uz svakako voditi računa o njihovom zdravlju. Na sastanku je usvojen izvještaj rada reformskog tima za period od 1. aprila do 30. juna koji će biti predloženi vladi Srpske na usvajanje. Predložene su izmjene nastavnog plana i programa s namjerom da se smanji opterećenje učenika, uvedu novi predmeti te da se izvrše korekcije u postojećem planu osnovnog obrazovanja. Naglasili su da je od izuzetne važnosti govoriti o usmjeravanju učenika završnih razreda kao odabiru budućeg zanimanja. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Crnogorski i Primorski Amfilohije istakao je da danas pokušaj pretvaranja crkve Svete Sofije u Istanbulu u džamiju predstavlja bezumlje. Vladika je nakon službe u sabornom hramu Hristovog Vaskrsenja u Podgorici istakao da je Sveta Sofija najveličanstveniji hram sazdan ljudskom rukom. Proslavljamo premudrost Božju i sjećamo se i doživljavamo tajnu tog veličanstvenog hrama sagrađenog od ruke cara Justinijana, hrama iz koga su nikli svi hramovi, da ne kažemo hrišćanski, ali posebno pravoslavni hramovi, i Svete Sofije Carigradske, podsjetio je mitropolit Amfilohije. Amfilohije je dodao da su hramom Svete Sofije iz Carigrada nadahnuti Podgorički saborni hram i hram Svetog Save na Vračaru u Beogradu. U svim hramovima mitropolit Crnogorsko-Primorske služene su svete liturgije povodom današnje ponovne promjene hrišćanskog vjerskog identiteta i namjene crkve Svete Sofije u Istanbulu u džamiju. Aja Sofija je vizantijski arhitektonski spomenik. Crkva je građena između 532. i 537. godine, nakon što je vizantijski car Justinijan prvi donio dekret u tom smislu. Posle pada Vizantijskog carstva 1453. godine crkva je pretvorena u džamiju. Dekretom iz 1935. godine koji je potpisao osnivač moderne turske države Mustafa Kemal Ataturk, Aja Sofija je pretvorena u muzej. Turska je 10. jula poništila dekret kojim je Aja Sofija pretvorena u muzej i time je vratila status džamije. Pitanje crkvene imovine je samo površinski odraz onoga što crnogorski predsjednik Milo Đukanović i njegovi mentori žele, a to je iskorenjivanje srpskog nacionalnog duha i identiteta koji je vijekovima stvarao duh iskonske i pravi Crne Gore, ističe predsjednik pravi Crne Gore Marko Milačić. Na konstataciju da predstojeće izbore mnogi upoređuju sa referendumom o samostalnosti Crne Gore, Milačić navodi da je ovo mnogo više referendum nego 2006. godine, jer je tada odlučivano o politici i teritoriji, a danas se, kako istakao, odlučuje o nečem mnogo važnijem, o duši i duhu savremene Crne Gore.
Budžet samoproglašenog Kosova će biti na raspolaganju advokatima bivših vođa terorističke oslobodilačke vojske Kosova ukoliko protiv njih bude podignuta optužnica pred specijalnim sudom u Hagu, pred kojim će se suditi za zločin koji su pripadnici OVK počinili nad Srbima, nealbancima i političkim neistomišljenicima od početka 1998. godine do isteka 2000. godine, pišu mediji na albanskom jeziku u Prištini. Iznos sredstava namijenjenih odbrani optuženih pripadnika OVK neće biti poznat, kao što je to bilo i u slučaju kada su se na optuženičkoj klupi Haškog tribunala našli Fatmir Lima i Ramuš Haradina i drugi optuženi za zločine nad Srbima. Oko 20.000 policajaca obezbeđivali su područje u blizini Aja Sofije tokom današnjeg muslimanskog vjerskog obreda, prvog od 1934. godine, kojem su prisustvovali predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan i zvaničnici nekoliko država u kojima su muslimani većinsko stanovništvo. Molitva je održana nakon što je 10. jula Turski sud povukao odluku o statusu Aja Sofije kao muzeja i naložio pretvaranje u džamiju. Erdogan je nakon odluke suda naredio da se Aja Sofija otvori za muslimane, čime je veoma naljutio hrišćansku zajednicu i dodatno ugrozio odnose sa Grčkom. Aja Sofija predstavlja istorijsku lokaciju koja je pod zaštitom UNESCO-a, a bila je sjedište hrišćanstva u Vizantijskom carstvu sve do pada Carigrada tokom osmanlijskih osvajanja 1453. godine. Izraelska policija upotrijebila je vodene topove da bi rastjerala demonstrante u Jerusalimu i uhapsila 55 lica. Demonstranti traže ostavku izraelskog premijera Benjamina Netanjahua, optužujući ga za korupciju i loše upravljanje situacijom tokom pandemije virusa korona. U blizini rezidencije izraelskog premijera održan je i kontraprotest podrške Netanjahu. Policija se sukobila sa demonstrantima kada su pokušali da organizuju šetnju gradom. Kina je naredila zatvaranje američkog konzulata u gradu Chengdu kao odgovor na zahtjev Vašingtona da se zatvori kineski konzulat u Houstonu. Kina je upozorila da će provesti kontramjere nakon što je Vašington neočekivano dao Pekingu rok od 72 časa da isprazni konzulat u Houstonu. Potez Sjedinjenih Američkih Država predstavlja ozbiljno kršenje međunarodnog prava, osnovnih normi međunarodnih odnosa i odredaba konzularne konvencije Kine i Sjedinjenih Američkih Država, saopšteno je iz kineskog ministarstva spoljnih poslova. Iz ministarstva upozoravaju da je potez Vašingtona ozbiljno narušio odnose Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Na letu iranske aviokompanije Mahan Air povrijeđeno je nekoliko putnika kada je pilot aviona naglo promijenio visinu kretanja kako bi izbjegao sudar sa američkim borbenim avionima, navode iranski mediji. Centralna komanda američke vojske koja nadgleda američke trupe u regionu saopštila je da su lovci F-15 letjeli na bezbjednoj udaljenosti. Iz iranskog ministarstva spoljnih poslova saopšteno je da će o ovom slučaju biti preduzete sve pravne i političke akcije. Sjedinjene Američke Države su 2011. godine uvele sankcije Mahan Airu, navodeći da je ta kompanija pružila finansijsku i drugu podršku iranskoj elitnoj revolucionarnoj gardi. Aktivisti grupe građana u okviru inicijative Stop izgradnji mini hidroelektrana na Kasindolskoj rijeci u saradnji sa sportskim ribolovnim društvom Željeznica iz istočnog Sarajeva organizovali su danas akciju poribljavanja u gornjem i donjem toku Kasindolske rijeke u koju su pustili 7.000 potočnih pastrmki. Predsjednik sportskog ribolovnog društva Željeznica iz istočnog Sarajeva Đorđe Klepić rekao je da je na području gdje se vrši poribljavanje predviđena gradnja 3 mini hidroelektrane. Nastojat ćemo da ovakvim i sličnim aktivnostima pokušamo spriječiti dalju izgradnju mini hidroelektrana, istakao je Klepić. Dnevnik je završen. Na vašoj pažnji preporučujemo emisiju OSN Specijal u kojoj večeras od 20 časova gostuje profesor dr. Goran Marković, dekan Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program OSN televizije. Boračkih organizacija istočnog dijela Republike Srpske oštra osuda inicijative o isplati naknada članovima asocijacije Stvaraoci Republike Srpske. Političkim predstavnicima poručeno da odmah povuku potpise sa te inicijative. Sredstva iz Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske je raspoređena prema stranačkoj pripadnosti, istakli iz konferencije lokalne samouprave SDS-a. U Republici Srpskoj još jedna žrtva koronavirusa, 125 novozaraženih.
U Sarajevsko-romanijskoj regiji inficirano još 13 lica. Nastava u Republici Srpskoj će početi 1. septembra, ali još nije poznato prema kojem modelu će se odvijati, istakla ministarka Natalija Trivić. Sutra prije podne sunčano, popodne je promjenljivo oblačno, povremeno kiša.